Danas su u sali Edukativno-obrazovnog centra potpisani ugovori za dodelu plastenika poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije opštine Dimitrovgrad. Pomoć je prvenstveno namenjena poljoprivrednicima iz ruralnog dela opštine, a u pitanju su zajednička sredstva opštine Dimitrovgrad i fondacije Ana i Vlade Divac. Predstavnik fondacije Milijan Maraš osvrnuo se na njihov program podrške poljoprivrednicima. Nama je uvek fokus neke ugrožene marginalne grupe da njih pomognemo. Ovde su u pitanju ljudi sa sela. Značajno je da damo neku podršku da ti ljudi ostanu i bave se time što već rade, da ostanu na selu, jer svesni smo svi da su sve veće migracije ljudi u grad, tako da ovo je još jedan vid podrške da mi osnažimo te porodice, da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom, da unaprede svoju proizvodnju i da, eto, uz pomoć opštine ostvare neke nove mogućnosti za opstanak i razvoj poljoprivredne proizvodnje na selu. Novogodišnjem konkursu prijavila su se 23 poljoprivredna gazdinstva i svima je odobrena pomoć u vidu dve vrste plastenika, od 50 i 100 metara kvadratnih. Član opštinskog veća Dragan Mančev izrazio je zahvalnost fondaciji Ana i Vlade Divac na dugogodišnjoj saradnji. Mi nastavljamo dugogodišnju kvalitetnu saradnju sa fondacijom Ana i Vlade Divac. Već dugi niz godina sarađujemo na mnogo raznih programa što se tiče poljoprivrede. Svake godine produbljujemo tu saradnju i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati. Nema razloga da ne sarađujemo i dalje. Ovim putem koristim priliku da se zahvalim Fondaciji Ana i Vlade Divac za izuzetnu saradnju i kooperativnost, sve na korist i u korist naših poljoprivrednika. Domaćinstvo Biljane Kirkov iz Lukavice jedno je od dobitnika sredstava. Mnogo mi znači ova vrsta pomoći, pošto moći ću da proizvodim unutra, da mi kiša ne bi to sve raznela, suša, za svoju porodicu da proizvodim lepši i bolji proizvod. Koliko ovakva vrsta pomoći znači poljoprivrednicima sa sela, podelila je i Lepa Erčić, penzionerka iz sela Smilovci, koja zahvaljujući ovoj pomoći planira da proširi svoju proizvodnju. Veliko hvala. Prvo da se zahvalim fondaciji i svima vama koji učestvujete u ovo sve. Mnogo mi znači. Prvo za kuću, za budžet, za sve, a za samo uopšte nas mnogo mi znači. Dodatak za sve. Ja imam kući manji plastenik, ali ovaj mi znači mnogo. To sam želela, to sam dobila. Hvala lepo. Lokalna samouprava nudi pomoć poljoprivrednicima na teritoriji opštine kroz brojne podsticaje. Zamenik predsednika opštine Dejan Milev smatra da je ovogodišnji veliki odziv poljoprivrednika rezultat njihovog aktivnog učešća u odlučivanju o načinu korištenja sredstava. Mogu da kažem da nam te mere znače jer vidimo da dosta ima interesovanja, znači što se kaže pogodili smo metu, mi ih uvijek pozivamo da možda i to razlog da prilikom javnih rasprava dođu, kažu šta je njihova namera, kako možemo da nađemo zajedničko rješenje u vezi pomoći i nadam se da ćemo da održimo takav nivo podrške koji do sada bio i povećati sam obim upravo kroz partnerstva koje gradimo tokom godina. Veličina zajedničkog fonda ove godine iznosi 3 miliona dinara, od čega 2 miliona uplaćuje opština Dimitrovgrad, 1 milion fondacija Ana i Vlade Divac, dok je udeo prijavljenih gazdinstava 10%.